أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rahman Rahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da je 2 hudbe održao na temu časnog Kur'ana i također od govori i pisanje obećanog Mesija alejhi salama na ovu temu, tako da bi mi mogli razumjeti i praktikovati. Realno znači jeste da smo mi dobili velika blaga u časnom Kur'anu, znači blaga znanja, i da bi se mi znači približili Allahu dželešanu. Osim ovoga ne postoji ni jedan drugi način na koji mi možemo da dostignemo do Allaha dželešanu. Obećani Mesija u jednom od svojih stihova kaže: časni Kur'an nas vodi Allahu dželešanuhu. To je Allahova riječ. Znači, bez toga naše znanje je nekompletno i ovo je nešto što uvijek moramo držati na umu. Ako želimo da budemo blizu Allaha i da imamo njegovu milost, ako želimo da ukrasimo svoj život i na ovom i na budućem svijetu, onda mi moramo uvijek da držimo ovo na umu. Časni Kur'an je zaista način kojim ćemo mi to da postignemo. Ali da bi shvatili znanje i mudrost časnog Kur'ana, onda postoji potreba da nam to neko pomogne da shvatimo to znanje, a to je znači osoba koju Allah dželešanuhu izabere, a u ovoj eri niko drugi od te osobe je znači osim iskreni sluga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, obećani Mesija alejhi salam. Halifatul Mesih kaže: ja sam znači u 2 prijašnje hudbe govorio kako je obećani Mesija alejhi salam rastumačio nama sve ljepote i znači mudrosti i dubine znanja iz časnog Kur'ana. Ali znači ja još nisam ni završio na ovu temu iz njegovih govora i tako znači imam toliko toga da se kaže. Nastavit ću znači da govorim na ovu temu i želim da prosvijetlim kroz pisanje obećanog Mesije u vezi ove teme. Detaljno znači obećani Mesija je nam objasnio koja je svrha i koliku čast časni Kur'an ima i kako ćemo znači kroz njegova učenja da shvatimo kako da ispunjavamo naređenja iz časnog Kur'ana. Onda da bi mi ovo uspjeli,
I da bi shvatili koja je znači svrha našeg života, mi moramo da obratimo veliku pažnju na ova učenja. Dok je govorio da je časni Kur'an znači Allahova riječ, obećani Mesija alejhi selam je napisao pismo u Lalabin sinu nekoliko dana prije Brahman Likram, koji je bio Arija, došao je u Kadijan da me posjeti i rekao je da je Vedas, to je njihova ta knjiga, riječi Božije, a Kur'an kao da nije. Ja sam mu odgovorio, obećani Mesija kaže, ti govoriš da su Vedas riječi Božije, ali ja ih ne smatram u trenutnom stanju kako se ta knjiga nalazi, da su to Allahove riječi ili Božje riječi. Jer oni imaju učenja koja se odnose na mnogoboštvo. Kako znači da učenja u kojima se nalaze znači riječi u vezi mnogoboštva mogu da budu od Allaha. Osim toga nalaze se još pogrešnih učenja u toj knjizi. Ja smatram da je časni Kur'an Allahova riječ i u njemu ne možemo naći nikakva učenja u vezi mnogoboštva ili neka učenja koja imaju nedostatak ili koja su zla. Onda ljudi koji slijede Kur'an, mnoga znači čuda mogu da dožive. Da bi nešto smatrali da je riječ Božja, onda to učenje mora biti potpuno slobodno od mnogobožanstva. I da kad neko prati to učenje, onda ta osoba spoznaje Allaha dželešanuhu kroz to. Kako časni Kur'an nam pokazuje znači Allaha dželešanuhu, to možemo vidjeti u životima ashaba. Obećan Mesija kaže, imamo dokaz kada analiziramo znači vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je učenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem zaista dovelo do tog smjera ili stepena ljude koji su znači bili na vrlo niskom svom moralnom stanju, ali ih je znači ta poruka Islama dovela na veliki znači stepen. Oni su živjeli kao jedne zvijeri. Oni su radili mnoga loša djela, nemoralna djela. Jednostavno to nešto što ljudi nisu praktikovali. Oni su znači se svim bavili. Jednostavno oni nisu tad mogli ni da shvate da rade loša djela. Ali kada je kuransko učenje njima dato i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda su oni shvatili zaista koliko su daleko od pravog puta i moralnog puta. Allah dželešanuhu u časnom Kur'anu kaže, uspoređuje ih kao, Allah dželešanuhu kaže, oni su kao stoka, ne, oni su kao gori i od toga. To se govori za to vrijeme tad, kakvi su ti ljudi bili. Ali onda kada su shvatili, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio s njima i kuranska znači poruka, kada su shvatili kakav su oni život živjeli prije toga i kakva su nedjela pravili, znači onda kroz časni Kur'an oni su se okrenuli prema dobrim djelima. U časnom Kur'anu poslije toga kaže Allah je učvrstio svojim duhom.
I ovo je znači za svakog čovjeka vrijedi kada počne da vjeruje, jednostavno iz nevidljivog dolazi ta moć i ta reformacija. Ali ti ashabi nisu samo znači prihvatili vjeru i kao razmišljali o tome šta su loše radili. Ti ashabi su išli marno prema dobroti, prema dobrim znači djelima. Poboljšavali su se non stop. Znači ne samo da su odbacili loša djela, ali su se takmičili ko će da bude imao više boljih djela, dobrih djela. I ovi ljudi su znači pobijedili šejtana svojim dobrim djelima. I oni su znači jednostavno da bi zadobili zadovoljstvo Allaha dželešanu u njihov život, ništa im nije bilo znači preče od toga. Allahovo zadovoljstvo je postalo znači prva stvar za njih. I Allah je znači oslobodio ih od svih grijeha. I ovo je znači taj efekt koji je Kur'an imao na njih. Oni su znači postali sjajne zvijezde neba, ovi ashabi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao svaki ashab, znači svi od njih su kao vaša uputa. Kada slijedi Kur'an, osoba postaje manifestacija Allahovih atributa. Objašnjavajući ovo, obećani Mesija kaže kogod znači uzdigne svoj status i stepen slijeđenja časnog Kur'ana, oni znači postaju manifestacija Allahovih atributa. Da bi samo rekli da slijedimo časni Kur'an nije dovoljno. Moramo znači da se utopimo u to znanje i moramo da ispunjavamo te naređenja koja su u časnom Kur'anu. Tada mi postajemo znači ispunjavanje atributa Allaha dželešanuhu. I ovakvo znanje se ni u kojoj drugoj knjizi ne nalazi osim u Kur'anu. Zato što vjerovatno što su u mnogim drugim knjigama učenje je promijenjeno. Zbog znači promijenjene poruke u ovim ranijim knjigama, ti sljedbenici znači tih knjiga jednostavno odbacuju ispravno učenje i onda oni znači se ismijavaju zadnjoj uputi koja je jedina koja će ih dovesti blizini Božijoj. Znači ne samo da oni ne vjeruju u ovo zadnje učenje, oni se ismijavaju i zbog toga se oni odmiču od Allaha dželešanuhu i od religije. Obećani Mesija alejhi salam kaže mi se ne ismijavamo njima, nikome se ne ismijavamo. Mi imamo simpatije prema njima, u našim srcima se osjeća tuga zbog toga što se oni odmiču od Allaha dželešanuhu. Oni znači rade loša djela. I ovo danas na današnjici vidimo u materijalističnim ljudima. Obećani Mesija alejhi salam dalje govori: ja nisam ovdje došao da vam govorim priče iz prošlosti. Ja sam našao najveću moć u časnom Kur'anu i prelijepe kvalitete. Znači, i niko, ni bilo koja druga religija ne posjeduje ovakvu moć kao što posjeduje znači islam kroz časni Kur'an i slijedjenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I znači kada je osoba slijedi ova učenja, može jednostavno da dođe do tog stepena kao evlija. Ne samo da Allah dželešanu kroz svoje riječi ovo vjerniku pomaže, ali
kroz to slijeđenje tog učenja jednostavno vjera te osobe dostiže do velikog znači stepena. I kaže ja imam ovo kao svoje iskustvo u ovome, da Allah dželešanuhu znači razgovara sa mnom, da mi je pokazao hiljadama znakova. Iako ja dajem čast svim poslanicima i njihovim knjigama, ja vjerujem da je jedino Islam ta živa vjera. Jer kroz njega Allah dželešanuhu je pokazao znači sebi. I bilo ko ne vjeruje u ovu moju tvrdnju treba da dođe i sam sebe znači istraži. Neka dođe i nek boravi sa mnom bar 2 mjeseca. Ja ću da se brinem za te ljude. Religija mora da bude živa religija. I religija mora znači da pokazuje Allaha u takvom znači pogledu. I oni koji su tad došli da borave sa obećanim Mesijom alejhi selamu zaista su boravili i bili svjedoci ove poruke i poslije su ga znači prihvatili. Obećani Mesija je želio da ljudi imaju veliku vezu sa Allahom dželešanuhu. I također kada mi govorimo drugima o pisanju obećanog Mesija alejhi selama, mi prvi trebamo da uzmemo koristi od toga, pa onda drugima da znači prenosimo tu poruku. Jedino tad kada mi zaista se utopimo u to učenje obećanog Mesije, ćemo imati koristi da govorimo tu poruku drugima. Obećani Mesija alejhi selam kaže časni Kur'an posjeduje 4 visoka stepena i ne kao visoka stepena, više je kao, može se smatrati kao čudo, a to jeste elokvencija teksta Kur'ana i sadržaj. Jednostavno je totalno različit taj tekst od bilo kakvog ljudskog teksta. Ljudske ekspresije u govoru su vrlo kao sužene, njima se mogu znači naći laži i tako ti detalji. Jednostavno to zaustavlja svaku elokvenciju, ali riječi Allaha dželešanuhu su totalno slobodne od bilo kakvih nedostataka. Drugo jeste da sve priče, sve što je znači spomenuto u časnom Kur'anu su predskazanja. A treće jeste da učenja časnog Kur'ana jednostavno idu uz ljudsko biće i znači da u njemu se nalaze svi dokazi, sve nauke koje jedan čovjek treba. Znači za jedno čovječanstvo da dođe do nekog stepena toga, to učenje se nalazi u časnom Kur'anu. Četvrto, da oni koji zaista prate učenje Islama, to ih toliko dovede blizu Allahu dželešanuhu, da jednostavno im se pokazuju jasni dokazi i znaci, da jednostavno njihova vjera postaje toliko jaka. Znači kada osoba dobiva ove znakove i sve to nije nešto ljudsko, to dolazi od Allaha dželešanuhu. Pobožnost, druge svojstva koja osoba ima, to je znači od osobe. Ali znaci i to dolazi od Allaha dželešanuhu. Isto obećani Mesija kaže, ako sunce ugrije zid, na primjer, mi ne možemo reći da je to svjetlost svojstvo tog zida. Svjetlost dolazi sama, na primjer, od sebe, razdvojena je od tog zida. Isto u ovom smislu kada se pravi znači uspoređivanje u vjere je isto ovako.
Znači kad shvatimo učenje Kur'ana, onda to treba da pojača našu vjeru i da jednostavno ništa nas ne može poljuljati tu vjeru. Znači nikakva opozicija, niko. Kada mi zaista primimo i usvojimo Allahova učenja. I te osobe uvijek rade sve od sebe da što više da shvate Allahovo učenje. Časni Kur'an je takva knjiga, kaže obećani Mesija, koja nam pomaže da se naše dove prime. Zaista obećani Mesija kaže osobe koje prate vjeru, Allah dželešanuhu prima njihove dove. Također Allah dželešanuhu uvijek njihova pomoć. Znači protiv njih niko se ne može usprostaviti zato što Allah je njihova pomoć. Časni Kur'an, znači u njemu se nalazi sve upute. Obećan Mesija kaže, ljudi iz ove zemlje, ovi koji su znači sedbenici Božjih knjiga, mogu se smatrati kao oni ljudi koji su bili u Arabiji, koji su bili mnogobošci. Jer oni su sad sebi dozvolili da svi grijesi su kao dozvoljeni. Znači, Jevreji govore i kada urade neki grijeh, oni će samo boraviti u džehennemu nekoliko dana, jer znači u časnom Kur'anu Allah dželešanuhu kaže, prijevod tog ajeta jeste, to su oni koji govore da će ih vatra samo nekoliko dana dotaći. Oni znači iznose laži protiv Allah dželešanuhu. Nevjernici u Arabiji su tad smatrali znači da njihova loša djela su kao nešto što ih učini posebnim i važnim. I oni su znači time jednostavno pravili nemir u društvu. Allah dželešanuhu je tada njima poslao poslanika koji je imao učenje, koji je znači prvo spasio siromašne i nejake. Svako pleme je tad znači živjelo kako je htjelo. Oni nisu znači imali nikakav zakon i sve više i više se zlo povećavalo tad. Ali Allah dželešanuhu im je poslao znači časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne samo kao poslanika, već također upravnika njihove nacije. Znači Allah im je tad kroz časni Kur'an poslao i sve zakone za njihov život. I kao vladar, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada postao i sudija koji im je pomagao da se sve ispravi i ljudi iz raznih vjera su dolazili, ne samo muslimani njemu, da bude sudija među njima. U časnom Kur'anu se spominje da je jednom Jevrej i musliman došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslije istraživanja poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je taj Jevrej bio ispravan i rekao istinu i jednostavno on je dobio znači pravdu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iako on nije znači bio sljedbenik poslanikove vjere. Postići znači stepen čistoće kroz Kur'an, obećani Mesija alejhi selam na tu temu govori. Obećani Mesija kaže, ako kupimo nešto da obrađujemo zemlju, to će biti kao procijenjeno prema onome koliko to može da znači
obradi tu zemlju. Ako to radi dobro, onda mi znači smatramo da je to vrlo od koristi. Na isti način vrlo je očigledno da svrha knjige Allahove jeste da pomogne sljedbenicima znači te knjige da se spase svakog grijeha i znači života koji je pun grijeha. I znači da im pomogne da oni žive čist život, da dobiju znači poruku ili učenje kako da spoznaju Allaha, kako da žive svoj život prema Allahovim uputama, da znači razviju ljubav prema Allahu. Zaista ljubav prema Allahu je spas za svaku osobu. Zaista prava knjiga je ona koja svog sljedbenika dovede do tog stepena gdje znači se nalazi njegov spas. Znači ta knjiga otklanja sve sumnje tog sljedbenika i isto kao ta osoba da može da vidi Allaha kroz to učenje, jer ta osoba postiže toliko blisku znači vezu sa svojim gospodarom. Allah je toliko milostiv prema takvim osobama i Allah jednostavno pomaže te osobe toliko više nego oni koji ne prate vjeru. Glavna znači svrha Božje knjige i Božjeg poslanika jeste da sačuva ljude od grijeha i da uspostavi veliku vezu između sljedbenika i Allaha. Uopšte nije problem za ljude koji su razumni da shvate da Božja knjiga, najveća svrha te knjige jeste da dovede znači tu osobu da obožava Allaha i da ih zaustavi znači da rade grijehe. Kako koristi ima knjiga koja ne zaustavi radnju grijeha za te ljude? Čovjek znači treba da se oslobodi svake žara ili žudnje da radi grijehe. Znači Allahova veličina, Allahova milost, Allahova ljubav treba da okupira njegovo srce i treba da znači odstrani svaku žudnju za nekim grijesima. Obećani Mesija alejhi selam kaže da jedino kao čisto ubjeđenje može da spasi osobu da griješi, znači da ne bude naklonjena prema grijesima. Ako smo mi sigurni da ćemo uloviti neki plijen, recimo, ali onda također smo s druge strane sigurni da možemo i mi naići na primjer lavove ili nešto što nas stavlja u opasnost, onda ćemo razmisliti da li ćemo ići u lov. Znači, grijeh ne možemo da odbacimo dok ne budemo mi sigurni ili predani našoj vjeri. Da bi odbacili grijehe, moramo da imamo potpunu znači vjeru. Znači, kada uradimo neki grijeh, trebamo da razmišljamo o tome isto kao da smo otišli negdje da lovimo gdje mi možemo da postanemo znači lov za druge. Znači moramo da se bojimo pravljenja bilo kakvog grijeha. Znači ako mi stavimo i shvatimo da Allahova kazna je vrlo velika, da Allahova kazna je vrlo stroga, onda
Na isti način mi nećemo te grijehe da radimo. I ako mi griješimo da će nas Allah znači dokrajčiti sa tom kaznom. Mi znači kada razmišljamo o griješenju i to trebamo da shvatimo da jednostavno smrt nam je vrlo blizu i Allahova kazna da bi se zaustavili u grijesima. Znači naše srce treba da bude puno straha protiv tih bilo kakvih grijeha. I mi moramo da se okrenemo prema Allahu, moramo zaista da imamo takvo shvatanje da ne želimo da nas Allah kazni. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ja želim svima da jasno kažem da časni Kur'an je knjiga koja ispunjava sve potrebe ljudske. Kroz to osoba se znači okreće prema Gospodaru, odbacuje ljubav prema ovom svijetu. Jednostavno se utopi u tu poruku Islama i onda postaje toliko blizak Gospodaru. Jednostavno Allah dželešanuhu postane toliko blizak takvim osobama i Allah im jednostavno da do znanja u vezi njegovog znači postojanja. Trebamo da znači zapamtimo ove riječi obećanog Mesije da Allah dželešanuhu se znači otkriva takvoj osobi koja ispunjava sve naređenja iz časnog Kur'ana. Jednostavno Allah postaje blizak takvim osobama i to je zaista učenje i shvatanje časnog Kur'ana koje mi moramo da prihvatimo. I to je znači onaj praktični aspekt učenja Kur'ana koji mi moramo da postignemo. Samo govoriti da vjerujemo, to nas ne stavlja nimalo različitim od drugih vjera. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ne kao druge knjige, ova knjiga, časni Kur'an, reformiše ljude. Znači, učenja drugih knjiga su nekompletna, ali ako mi vjerujemo u časni Kur'an koji ima kompletno učenje, a ne reformišemo se, onda koga mi možemo da krivimo za to? Mi moramo da postanemo ispravne sluge, sljedbenici časnog Kur'ana. Obećani Mesija kaže, kako onda da se reformišemo ako mi ne pratimo časni Kur'an tako? Da Allah dželešanuhu nam pomogne da mi ovo radimo. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, naša iskustva i znači učenje od onih prije nas, mi znamo da časni Kur'an privlači svoje sljedbenike i okreće njihova srca prema istini, pokazuje im ogromne znači znakove i postiže veliku konekciju sa Allahom dželešanuhu i znači niko to ne može da prekine tu vezu. I znači jednostavno on odbacuje, ovo učenje odbacuje sve grijehe i uspostavlja znači komunikaciju sa Allahom dželešanuhu. Allah dželešanuhu tada tim ljudima uslišava njihove dove i oni su jednostavno kroz te znakove postaju svjesni svog Gospodara. Biti iskreni sljedbenik je znači osnovna svrha vjerovanja. Dok je govorio da jednostavno časni Kur'an nas spašava od širka, obećani Mesija alejhi selam kaže. Obećani Mesija nabraja mnoge zemlje i kaže da jednostavno učenje Kur'ana
je postiglo da objasni Allahovo jedinstvo u svim tim znači krajevima svijeta, što nijedna druga religija nije uspjela. Kada se na početku znači širio islam i idolopoklonstvo se znači zaustavljalo, to se postiglo zato što su ljudi pratili učenje časnog Kur'ana i na takav način su znači preci prihvatali islam. Ali ako mi ne pratimo ovo učenje, onda se mi vraćamo na sami početak, znači ignorisanja. Učenje časnog Kur'ana je najodličnije učenje, najbolje učenje. Obećani Mesija već toga kaže, knjiga koja je na početku znači stvaranja ljudskog bića objavljena jednostavno ne može da bude savršena. Razlog tome je jednostavno ne možemo prihvatiti da te knjige su savršene. Radije bilo bi kao kada učitelj podučava abecedu. Znači na početku kada podučava to počinje vrlo jednostavno, ali kako osoba se znači odrasta i dalje, znači sve veća i veća potreba za mnogo većih detalja treba. I znači kada se grijeh mnogo pojavio i kada su se ljudi počeli da predaju znači grijehu i lošim nemoralnim znači djelima, Kur'an je donio poruku koja će ih izvesti iz toga. I na početku ljudska bića su bila znači totalno jednostavna. I zato na početku čovječanstva nije mogla doći savršena knjiga. Kur'ansko učenje je znači objavljeno u tom vremenu kada ljudski razum je već se bio usavršio i imao je znači stepen shvatanja, a grijeh je tad bio na ogromnom znači stepenu. Ljudi su bili predani grijesima. U to vrijeme je znači učenje islama objavljeno ljudima i poslat je cijelom čovječanstvu. Obećani Mesija kaže, zapamtite, na početku znači stvaranja čovjeka, čovjek je dobio upute i to je bila jedna knjiga. I ako vas neko upita zašto znači svim tim ljudima nije data posebna knjiga, odgovor jeste da na početku broj ljudi je bio mal i jedna knjiga je bila dovoljna za njih. Ali tada su se ljudi širili, razmnožavali znači i onda Allah dželešanhu je znači odlučio da različitim ljudima pošalje različite poslanike. I tako se to desilo. Što se više znači čovječanstvo proširavalo, komunikacije se znači povećavale i onda Allahovom znači odredbom Allah je poslao jednu knjigu za sve njih. A ta znači knjiga je časni Kur'an. U časnom Kur'anu stoji da znači uspostavimo vezu sa raznim nacijama i knjige koje su bile znači prije časnog Kur'ana su bile poslate specifičnom narodu ili regionu, dok časni Kur'an je za sve znači poslat. I znači Kur'an je došao kao jedna univerzalna knjiga i ta je knjiga za sve ljude da bi oni postali kao jedno. I znači trenutno imaju znači stvari koje nas povezuju. Obećani Mesija kaže sav ovaj napredak znači i kao komunikacija između ljudi
putovanje, nekada se kao putovanja dešavala godinama, sada kroz nekoliko dana stignete na znači mjesto to. I znači velike se revolucije postale i svi ljudi koji su bili raštrkani cijelim svijetom sada trebaju da se ujedine. U časnom Kur'anu znači stoji da je njegova poruka došla za sve ljude i sve svjetove. U časnom Kur'anu kaže reci ljudima ja sam Allahov poslanik poslan vama svima i ja sam poslan kao milost svim svjetovima, svim ljudima. I mi smo te poslali da budeš upozorivač svim ljudima. I znači nijedna knjiga prije časnog Kur'ana nije donijela ovakvu poruku. Svaka knjiga je samo nosila znači određene upute svom narodu i čak i poslanici znači su došli posebnim narodu. Znači, na primjer u kršćanstvu kaže ja sam došao u izgubljenim ovcama Izraela, to jeste Izraelčanima, narodu tom. I ovo je zabilježeno u Bibliji kao da je Isa a.s. to rekao. Znači, islamsko učenje je univerzalna poruka koja je došla. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je donio tu poruku u vrijeme kada je to znači bilo potrebno. Obećani Mesija alejhi selam kaže časni Kur'an ima časni Kur'an ima 4 razloga. Prvi razlog jeste ko je poslao znači ovo učenje, ko su primaoci toga, koja je korist toga i četvrti razlog jeste koji je znači osnovni cilj znači poruke. Elif lam mim znači efekat tog jednog savršenog razloga. Elif lam mim znači ja sam Allah sveznajući. To jeste Allah dželešanuhu zna koja je svrha stvaranja. Zalikel kitabu, ova je knjiga znači spuštena od Allaha dželešanuhu koji je sveznajući. Znači, ako osoba prati ovu knjigu, može da ima toliko koristi od nje. Znači, sasvim perfektnu, znači, la rejbe fih. To znači, ova knjiga je slobodna od bilo kakve greške, bilo kakve sumnje, bilo kakve, znači, zbunjenog razmišljanja. Znači, toliko prelijepo posjeduje učenje da ništa drugo se ne može s njom usporediti. Jednostavno je autentično učenje. Puna je, znači, apsolutnih dokaza. Hudelil mutekin. Znači, razlog za ovu knjigu, objavljivanja ove knjige je uputa pobožnima prema gospodaru svome, dok je objašnjavao prvu, drugu i treći ajet u sure Al-Bekara, obećani Mesija alejhi selam kaže pobožnost je ili bogobojaznost je vrlo važan kvalitet osobe. Allah dželešanuhu je stavio kao glavnu svrhu objavljivanja kuranske poruke. Znači, u drugoj suri Allah dželešanuhu kaže Elif lam mim zalikel kitabu la rejbe fih hudel lil mutekin. Ja sam Allah sveznajući, ovo je savršena knjiga i nema sumnje u to.
i to je uputa za bogobojazne. Znači, obećani Mesija kaže ovdje, Allah dželešanuhu 4 razloga nam lijepo objašnjava i časni Kur'an manifestuje sve ovo na najljepši način. Prvo započinje Alif Lam Mim da je Allah sveznajući koji je dao ovo učenje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Onda Zalikal Kitabu, ovo je savršena knjiga. I onda nam ovdje pokazuje savršenost časnog Kur'ana. Znači da mi pratimo našu fizičku knjigu, osoba. Znači ako pratimo šta je u našoj knjizi, mi ćemo da dostignemo naš cilj. La rejbe fi, znači nema sumnje u nju, u tu knjigu. To znači nam pokazuje da za sve možemo da posumnjamo, ali časni Kur'an je zaista potpuno slobodan od bilo kakve sumnje. Kada Allah ukazuje veličinu ove knjige sa riječima La rejbe fi, svaka osoba koja je blagoslovljena, koja je razumna, će da bude sretna da čuje ovakvu poruku i da slijedi upute časnog Kur'ana. Moram reći da ljudi ne pokazuju toliko i ne govore o tolikom stepenu časnog Kur'ana koji posjeduje sve ljepote, sva učenja, to kaže obećani Mesija. Jednostavno, drugi koji govore o Kur'anu ne predstave ga na takav način. I kad se to radi, predstavlja na taj način, jednostavno srca žude prema ovakvoj poruci. Ako neko hvali prelijepu bašču i govori o prelijepim drveću koja se nalaze tu, mirisi, znači putevi kroz tu bašču, ljepota te bašče, izvori i rijeke koje prolaze kroz nju. Svak će reći ili požuditi, poželjeti da prođe kroz takvu bašču, da znači vidi ljepotu toga. Ako neko kaže da te rijeke i izvori mogu da izliječe bolesti, ljudi bi znači požurili što prije da dođu u tu bašču. Na isti način, ako uspijemo da objasnimo ili dočaramo ljepote časnog Kur'ana koje on zaista posjeduje, onda duša žudi prema ovakvom učenju. I znači sve u časnom Kur'anu je sadrži šta naša duša želi i žudi. Hudelil mutekin, a Allah dželešanhu je to spomenuo, to je znači uputa za bogobojazne. A na drugom mjestu Allah dželešanhu kaže nikoga neće dotaći osim oni koji su čisti. Mutaharun riječ se odnosi na mutakin, to jeste oni koji su bogobojazni. Znači iz ovoga možemo da vidimo da bogobojaznost je vrlo uslov da bi mi mogli da shvatimo poruku časnog Kur'ana. Kako god današnji učenjaci koji nemaju bogobojaznost predstavljaju učenje časnog Kur'ana na takav način gdje su oponenti islama jednostavno dobivaju priliku da iznose laži protiv učenja Kur'ana. Na današnjici je dužnost Ahmedi muslimana da uspostavimo bogobojaznost u sebi prvo i da pokazujemo prelijepo učenje Kur'ana kroz naše riječi i kroz naša djela. Obznanite svijetu da jedino časni Kur'an je lijek za sve bolesti,
Allah dželešanuhu je znači poslao ovaj Kur'an sa ciljem reformacije cijelog svijeta, da Allah dželešanuhu nam pomogne da se mi znači da pratimo učenja časnog Kur'ana i da mi postignemo bogobojaznost. Ovo stvari koje mi moramo da obratimo pažnju i da znači mi ispunjavamo i trebamo dok učimo časni Kur'an da zaista razmišljamo o njegovom značenju. Želim da vam uputim pažnju da dovite. Trenutno je Dželsa Salana u Bangladešu i znači danas je bio prvi dan. Kako god oponenti su, znači opozicija je napala ljude na Dželsi. Mnogi ljudi su znači povrijeđeni. Znači oni su napali izvana, da neki džematlije su povrijeđeni. Prema izvještajima također spomenuto je da oni pale kuće neki Ahmedi muslimana. Da Allah dželešanuhu zaštiti Ahmedi muslimane od ovih zlih znači napada i da je Allah kazni. Sada znači jednostavno ne možemo ni da dovimo za njihovu uputu i znači jedina dova koja dolazi iz srca trenutno jeste: o Allahu, uništi neprijatelje. Molite se i za Ahmedi muslimane u Pakistanu, da Allah poboljša znači njihovo stanje. Također u Burkina Faso situacija nije dobra. U Alžiru također Ahmedi muslimani prolaze kroz poteškoće. Molite se i za njih. Da Allah dželešanuhu čuva sve Ahmedi muslimane. Kao što sam rekao, u Bangladešu znači vlada je rekla Ahmedi muslimanima da se ne boje, da mogu da održe dželsu, kao oni će se pobrinuti za sigurnost, ali ovi ekstremni učenjaci su došli sa dosta ljudi. Policija je znači stajala i nisu ništa reagovali. U svakom slučaju mi trebamo da padnemo ispred Allaha i molimo mu se da Allah dželešanuhu vrlo brzo odmakne ove poteškoće od naše braće. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر